أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže ashaba kojeg ću da spomenem danas. On se zvao Abdullah bin Ravaha. Njegov otac se zvao Ravaha bin Salba. Kapša bin Vakid bin Amr je bila njegova majka koja je pripadala Benu Harith, ogranku Hazradž plemena koje je bilo ensarijsko. Hazreti Abdullah bin Ravaha je učestvovao u bejatu zakletvi na Akbi. On je bio vođa Benu Haris bin Hazredž. Njegova titula je bila Ebu Muhammed, a neki govore da je Ebu Ravaha ili Ebu Amer. Jedan ensarija prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspostavio bratstvo između Abdullah bin Ravaha i između Hazreti Migdada. Prema Ibn Isadu, on je bio jedan od onih koji je pisao Kur'an. Hazreti Abdullah bin Ravaha je učestvovao u svim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući Beder, Uhud, Hendek, ugovor na Hudejbiji, Umretul Kada. Postao je šehid u toku bitke Mauta i on je bio jedan od vođa armije u toj borbi. Prenosi se jednom da je Abdullah bin Ravaha išao prema džamiji časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao sjednite i on nije bio ušao u džamiju, on je odmah sjeo kad je čuo to naređenje od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio svoju hudbu i saznao u vezi ovoga, rekao je: neka te Allah poveća u tvojoj poslušnosti prema Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Sličan događaj možemo da nađemo u vezi ovoga i u vezi Abdullaha bin Masuda. Hazur kaže, ja sam već spomenuo taj događaj u vezi njega kada sam govorio na hudbi u vezi njega. Događaj u vezi njega je sličan kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao sjednite, on je bio ispred vrata i sjeo je i onda se je tako pomalo pomicao dok je ušao u džamiju. Hazreti Abdullah bin Ravaha je uvijek bio prvi kad je god se išlo bilo gdje u borbu ili na putovanja, a vraćao se zadnji. Hazreti Abu Darda prenosi: utječem se Allahu od dana kada zaboravim da se sjetim Abdullaha bin Ravaha. Kada bi mi prilazio, stavljao bi ruku svoju na moja prsa, to jeste kad bi se god sreli, tako bi ga dočekao, i to je bila svakodnevnica. Način njegovog ponašanja je vrijedan spominjanja. Hazreti Ebu Darda dalje govori: kada mi je prilazio, uvijek bi stavljao svoju ruku na moja prsa, a kada bi se rastajali, stavljao bi svoju ruku između mojih ramena i onda bi mi govorio: o Uejmir, dođi sjedi sa mnom da malo osvježimo našu vjeru. I onda bi sjeli i sjećali bi se uzvišenog Allaha dokle god bi on tako želio.
Onda bi Abdullah bin Ravaha rekao: O Uejmir, ovo su sastanci gdje osoba govori o svojoj vjeri. Spominje se u Kitabu Zuhud, knjiga od imama Ahmeda, kad bi Abdullah bin Ravaha se sastajao sa jednim od svojih drugova: dođi da osvježimo našu vjeru u našeg gospodara. U istoj knjizi se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: neka Allah spusti svoju milost na Abdullaha bin Ravaha. On voli takve skupove na koje su i meleci ljubomorni ili zavidni od takvih skupova. Hazreti Ebu Hurejra radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kako je odličan čovjek Hazreti Abdullah bin Ravaha. Poslije bitke na Hajberu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je poslao da napravi izvještaj u vezi voća i imovine tu. Jednom kada se Abdullah bin Ravaha razbolio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao kod njega i molio se i rekao je: gospodar moj, ako je njegovo vrijeme da ide, učini to lahkim za njega. A ako njegovo vrijeme odlaska nije još došlo, onda mu podari zdravlje. Poslije ove dove njegova temperatura je opala. Kada je osjetio ovo da se poboljšava njegovo stanje, rekao je: o Allahov poslaniče, moja majka je govorila kad bi bio bolestan: ti si moj kamen i moja podrška. Vidio sam meleka koji stoji iznad i pitao me je: da li si ti zaista ovakav? Ja sam odgovorio da jesam. Melek je držao neki štap i udario me njime. Hazur kaže: postoji još jedan hadis sličan ovome koji izgleda da je više tačniji. On kaže da je melek držao štap i upitao me je: da li si ti zaista takav kakvim te tvoja majka opisuje, kao planina i njena podrška? Jer ovo je oblik širka, pripisivanja partnera Allahu. Abdullah bin Ravaha je rekao: ako ja kažem da jesam takav, on bi me zasigurno udario tim štapom. On je također bio pjesnik i uvijek bi odgovarao onima koji su vrijeđali časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kroz njegove stihove bi im odgovarao. Neki od njegovih stihova su sljedeći: ja sam prepoznao dobrotu u tvome blagoslovljenom biću, to jeste u poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. A Allah zna da moje oči nisu bile prevarene. Ti si poslanik. Kogod ne dobije tvoje zalaganje na sudnjem danu, zasigurno je izabrao za sebe da bude bezvrijedan. Onda neka mu Allah pruži strpljenje i u svim dobrotama kojim ih je on blagoslovio. Isto kao što je podario Musa alejselamu strpljenje. I neka mu Allah pomogne isto kao što je pomagao poslanike u prošlosti. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ove stihove, rekao je: o Ravahin sine, neka ti Allah podari strpljenje. I Šam bin Urva govori: kao rezultat ove dove Allah mu je podario uvijek strpljenje. Toliko da kada je postao šehid, kad su ga ubili, dženecka vrata su se otvorila za njega i on je ušao u njega. Ibn Isad prenosi: sljedeći ajet je bio objavljen: Aš-šu'ara'u jettebi'uhumul gavun. A što se tiče pjesnika, njih jedino slijede samo zalutali. Abdullah bin Ravaha radijallahu anhu je rekao: Allah zna
da li sam ja jedan od njih. Poslije ovoga sljedeći ajet je bio objavljen. Illallazina amanu wa amilu salihat, što znači osim onih koji vjeruju i rade dobra djela. Autor od Mođuma Šuara piše: I prije Islama u vrijeme neznanja Abdullah bin Ravaha je imao veliki status, a također u toku Islama. Abdullah bin Ravaha je napisao stih u vezi hvale poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji se smatra jedan od najboljih njegovih stihova. Ovaj stih nam opisuje njegovo srce, stanje njegovog srca, koji glasi: O Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, i da si bez znakova koji govore u vezi tvoje istinitosti. Tvoje lice je dovoljno da potvrdi tvoju istinitost. Hazreti Abdullah bin Ravaha je bio pismen i mogao je i da piše i da čita u vrijeme prije Islama, u vrijeme kada to uopšte nije bilo pretežno među Arapima. Poslije bitke na Bedru, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Zeid bin Hartha radijallahu anhu sa Bedratu u Medinu, a Hazreti Abdullaha bin Ravaha u Vali da razglase pobjedu. Vali je mjesto otprilike od 4 do 5 milja sjeverno od Medine, gdje je selo Kuba i druga plemena su bila naseljena. Hazreti Sejd bin Džubeir prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao u Mesdžid Haram sa svojom kamilom i udario je Hadžri Esved. Uz njega je bio Hazreti Abdullah bin Ravaha, dok je držao uzdu kamile od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i on je recitovao sljedeće stihove: O nevjernici, napravite put za časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad smo ga prihvatili, dali smo vam takav udarac da ukloni glavu s njenog počivališta. Hazreti Kejs bin Abi Hazim prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Abdullahu bin Ravahu da siđe s kamile i da počne da govori stihove kao što su to Jevreji govorili, da bi njihove kamile išle brzo. Abdullah bin Ravaha je rekao: O Božji poslaniče, ja sam prestao da govorim takve stihove. A Hazreti Omer kad je ovo čuo rekao je: poslušaj i budi poslušan. On je tada odmah sišao sa kamile i počeo da govori sljedeće stihove: O Bože, da nije bilo tebe, mi ne bi dobili uputu, niti bi imali išta, niti bi klanjali svoje namaze. Spusti mir i smiraj na nas i podari nam čvrstoću kada se susretnemo sa neprijateljima, jer su nas neprijatelji, nevjernici, napali. Vaki je također prenio sljedeće, da je on rekao: ako oni žele da prave nered, mi ćemo se suprotstaviti. To jeste da će staviti kraj tim neredima i neće dozvoliti da se prošire. Prenosilac tada govori da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allahu moj, imaj milosti na njima. I onda je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao: naređeno je, drugim riječima, da će milost Allahova biti spuštena na njih zbog molitve poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ubada bin Samit prenosi kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao da posjeti Abdullaha bin Ravaha. On je tad bio bolestan i nije mogao da ustane iz svog kreveta. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pitao: da li ti znaš ko su šehidi iz mog umeta? Oni su rekli: šehidi su oni ljudi koji budu ubijeni. Poslanik je rekao: u tom slučaju
bilo bi samo nekoliko šehida iz mog umeta. Onda je rekao, musliman koji je ubijen, on je šehid. Onaj koji umre zbog stomačne bolesti je šehid. Onaj koji se utopi je šehid. I žena koja umre u toku poroda je šehid. Ovo su razne vrste šehida. Hazreti Urva bin Zaid prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio Abdullaha bin Ravaha kao vođu vojske u toku bitke Mauta i rekao je, ako Hazreti Zaid pogine, da će Džafer bin Abu Talib biti sljedeći vođa. Ako i on pogine, onda Abdullah bin Ravaha će da bude vođa. Ako i on pogine, onda muslimani trebaju da izaberu za vođu koga god oni žele. Kada su bili spremni da krenu, ljudi su došli da isprate, ispraćali su i ove komadante koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio. I kada su došli da isprate Abdullaha bin Ravaha, on je počeo da plače. Ljudi su ga pitali zašto on plače i on je odgovorio, tako mi Allaha, ja nemam nikakve želje ni žudnje za ovim svijetom. Kako god, čuo sam časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad je govorio u vezi ajeta wa in minkum illa wariduha kana ala rabbike hataman maqdija. I nema nijednog od vas silnika koji neće doći do nje, to je obavezujuće odredba gospodara tvoga. On je rekao, ja ne znam koje je moje stanje. Zbog toga što se vatra spominjala u ovom ajetu, on je bio zabrinut, gdje u drugim ajetima se kaže kad se govori ovako, osim vjernika da ih neće vatra dotaći. I oni koji odu u džihad na Allahovom putu. Ljudi su mu rekli da uzvišeni Allah će da bude uz njega i da će ga vratiti njima. U Tafsiri Sagir zapisano je da ovo se neće desiti vjernicima, da je u tom ajetu samo za nevjernike. To je bio opis. Obećani Mesija alejhi selam je ovo objasnio dalje kroz hadise. U Sameri u Tafsiru kaže se da se spominju dvije vrste džehennema. Jedan džehennem možemo doživjeti u ovom životu, a drugi na budućem svijetu. Gdje se spominje da svi će ući u džehennem, to ne znači za vjernike. Radije to znači da vjernici nekad osjete neke aspekte džehennema na ovom svijetu, to jeste nevjernici im urade razne poteškoće i patnje. U drugom smislu jasno u Kur'anu stoji da vjernici neće nikada ući u džehennem. Jer u časnom Kur'anu u vezi vjernika Kur'an govori da će vjernici ostati toliko daleko od džehennema da neće čuti ni najmanji zvuk iz njega. Onda značenje da će vjernici osjetiti džehennem, to je u nekom obliku na ovom svijetu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao i da je temperatura kad je osoba bolesna vrsta džehennemske vatre. To jest rekao je, temperatura je dio vatre za svakog, džehennemske vatre za svakog vjernika. Ovo je kratko objašnjenje ovoga. Vjernici su ispratili tu armiju i molili su se da ih Allah sačuva od nevjernika. Hazreti Abdullah bin Ravaha je recitovao sljedeće stihove. Tražim oprost od milostivog Allaha i tražim njegovu pomoć da moj mač
bude uspješan u borbi i uspjeh da možemo da se odbranimo od strijela nevjernika koji su žedni naše krvi, čije strijele probadaju jetre i crijeva, i da nastavim da se borim hrabro do moje smrti, i kada ljudi prođu pored mog mezara da kažu: o ti koji si učestvovao na Allahovom putu i u borbi, neka ti Allah podari dobro, i Allah zaista će to da uradi. Onda je Hazreti Abdullah bin Ravaha došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i onda je poslanik poslao tu armiju. Oni su putovali do mjesta Ma'an, i to je grad u Siriji. Tu su saznali da je Herkules sa Rimljanima i drugim Arapima bio spreman sa stotinama hiljada vojske. Muslimani su tu ostali 2 dana i oni su diskutovali da li da pošalju nekoga poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da ga obavijeste u vezi broja te armije, veličine njihove, da su neprijatelji bili u ogromnom broju. Oni su mislili da će poslanik sallallahu alejhi ve sellem da im pošalje još vojske ili da promijeni svoju naredbu. Kako god, Hazreti Abdullah bin Ravaha je dao neku snagu tvoj vojsci i svojim govorom ih je ohrabrio, i iako ih je samo bilo 3000, muslimani su krenuli prema toj ogromnoj armiji, rimljanskoj armiji. Ostale su muslimani krenuli prema mjestu Malta. Hazreti Enes prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ljudima u vezi smrti Hazreti Zejda, Džafera i Abdullaha radijallahu anhu. I ovo je bilo kada je naglasio prije bilo kojih izvještaja koji su došli od njih. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ovo ljudima prije nego što je dobio i kakve vijesti od vojske. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Zejd je držao zastavu i postao je šehid. Onda je Džafer uzeo zastavu i postao je i on šehid. Onda je Abdullah bin Ravaha uzeo zastavu i on je također postao šehid. Kada je ovo govorio časni poslanik, suze su mu tekle niz lice. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zastavu je uzeo jedan Allahov mač i Allah im je podario pobjedu kroz njega. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao u vezi smrti Hazreti Zejda, Džafera i Abdullaha, ustao je da im iskaže poštovanje prema njima. Ustao je i rekao je: Allahumma gfir li Zejdin, Allahumma gfir li Zejdin, Allahumma gfir li Zejdin, Allahumma gfir li Džafer, veli Abdullah bin Ravaha. Što znači: o Allahu oprosti Zejdu, o Allahu oprosti Zejdu, o Allahu oprosti Zejdu, o Allahu oprosti Džaferu i Abdullah bin Ravaha. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi kada je Hazreti Zejd, Džafer i Abdullah bin Ravaha, kad su postali šehidi, bili ubijeni, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao i sjeo u džamiju. Emocije tuge i žalosti su bile vidljive na njegovom licu. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je objasnio borbu Mauta na sljedeći način. Ovo sam već govorio kada sam govorio o Hazreti Zejdu. Kako god, želim da spomenem ukratko ponovo. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori: prije bitke poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Zejda za vođu vojske i onda je rekao: ako je on ubijen, Džafer će da bude vođa, pa onda Abdullah bin Ravaha. Kada je ovo rekao, jedan je Jevrej sjedio u tom društvu i rekao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: iako ja ne vjerujem u tebe, ali ako si istiniti poslanik, nijedan od njih se neće vratiti. Jer šta god poslanik izgovori, pravi poslanik, to će se zaista ispuniti. Onda je taj Jevrej otišao kod Hazreti Zejda i rekao: ako je tvoj poslanik istinit, ti se nećeš vratiti.
Zeid mu je rekao, da li se ja vratio ili ne, Allah to zna, ali to ne mijenja da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem istinit. Iako nije vjerovao u poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ovaj jevrej je znao da će se ispuniti njegove riječi. Ali ovo je tako ponašanje onih koji ne žele da prihvate istinu. Allahova mudrost, Hazret Muslima kaže, je bila u tome da ovo se sve ispuni što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. I desilo se tako da sve trojica njih su postali šehidi. I u to vrijeme armija se mogla da razaspe i da muslimanska, ali tada je Halid bin Velid uzeo zastavu i Allah je dao pobjedu muslimanima kroz njega i vratio je armiju bezbjednu nazad. Hazur kaže, i ovaj događaj koji ću sada spomenem, već sam to rekao u ranijim hudbama, ali pošto pokazuje toliku ljubav i odanost Abdullaha bin Ravaha prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ukratko ću da ga spomenem. Hazreti Urva prenosi da je Hazreti Usama bin Zeid mu rekao da je jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem jahao je na magarcu, sjedalo je bilo na magarcu, a ispod je bila neka deka i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stavio i Hazreti Usama s njim. I oni su išli prema Benu Haris plemenu da pitaju u vezi zdravlja od Hazreti Sada bin Ubada. On je bio tad bolestan. Ovo se desilo prije bitke na Bedru. I dok su tuda putovali, prošli su kraj nekog skupa gdje su bili neki muslimani, jevreji i idolopoklonici sjedili su. Abdullah bin Ubej i Abdullah bin Ravaha su bili prisutni tu. Dok je tuda poslanik sallallahu alejhi ve sellem prolazio, prašina je pala na njih dok su oni prolazili s magarcem. Abdullah bin Ubej je rekao, nemoj da prašinu dižeš na nas. Poslanik im je nazvao selam, zastao je tu i sišao je s tog magarca. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao u islam, učio im je Kur'an. Abdullah bin Ubej je rekao, ovo nije u redu, iako je ovo istina što ti govoriš, ne trebaš da dolaziš na naše sastanke i da nas uznemiravaš. Radije idi odakle si došao i pričaj to onima koji dođu tebi. Kad je čuo ovo, Abdullah bin Ravaha je odmah rekao, o Allahov poslaniče, trebaš da dolaziš na naše sastanke i da nam govoriš o ovome, jer mi uživamo u tome. On se nije bojao nikoga ovo da kaže i tada su počeli da se svađaju. U svakom slučaju on je pokazao svoj karakter i ljubav prema poslaniku tada. Hazreti Ibn Abbas radijallahu anhu prenosi da je jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao svoje ashabe na ekspediciju i Abdullah bin Ravaha je bio jedan od njih. Bio je petak i ostali su otišli već. Kako god, Abdullah bin Ravaha je rekao da će ostati iza, klanjaće džumu iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da će im se onda pridružiti. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ugledao Abdullaha bin Ravaha da klanja tu u džami, pitao je šta te zaustavilo da ne odeš sa svojim drugovima. On je rekao, imao sam želju da klanjam džumu iza tebe i onda da im se pridružim. Poslanik mu je rekao, i da potrošiš svo blago ovog svijeta, nećeš zaraditi blagoslove kao od onih koji su već otišli. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ta delegacija koju je on poslao, da je bila u to vrijeme više značajnija nego on da ostane da klanja džumu iza poslanika. I oni su mogli da klanjaju džumu dok su putovali. Hazreti Abu Darda radijallahu anhu prenosi da je jednom Hazreti Abdullah bin Ravaha otišao s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i taj vrijeme tog dana je bilo toliko vruće, bio je mjesec Ramazan. On kaže da je toliko bilo vruće da su svi pokrivali svoju glavu svojim rukama i kaže da taj dan niko nije postio osim poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Abdullaha bin Ravaha. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše da kada su preselili iz Mekke u Medinu, mjesto gdje je poslanikova kamila stala je bilo imovina od dvojice dječaka, Sahel i Suhail.
Hazreti Asad bin Zarara je bio njihov staratelj. Ovo je bilo prazno mjesto gdje je samo nekoliko stabala hurmi bilo i nekih ruševina na mjestu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izabrao da tu napravi Mesdžid Nabvi, poslanikovu džamiju i svoju kuću. Ovo mjesto su kupili za zemljište za 10 dinara, to je otprilike 90 rupija. Oni su izravnali to mjesto i počeli su sa izgradnjom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio uzvišenom Allahu i onda je stavio kamen temeljac. Isto kao što su izgradili džamiju u Kuba, ashabi su bili ti koji su radili i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi im pomagao također. Dok su dizali kamenje, ashabi su govorili stihove koje je napisao Abdullah bin Ravaha. Govorili su ovaj teret nije teret od Hajber komercijalnog karavana kad donosi stvari koje životinje donose. Radije naš gospodaru, ovo su poteškoće dobrih dijela koje mi nosimo radi tvog zadovoljstva. Također bi recitovali stih: naš gospodaru, istinska nagrada je na ahiretu, sa svojom milošću pošalji blagoslove na ensarije i muhadžire. Kad bi ashabi recitovali ove stihove i poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi im se pridruživao ponekad. Poslije dugog vremena džamija je bila završena. Ovo su bili komentari u vezi života Hazreti Abdullaha bin Ravaha. Sada želim da spomenem u vezi jedne osobe koja je preminula i klanjat ću njegovu dženazu u odsustvu. Zbog toga sam samo govorio o jednom ashabu danas. Cijenjeni doktor Latif Ahmed Kureši sahib, sin Menzur Ahmed Kureši sahib, preminuo je 19. januara oko 1:30 posle podne. Otprilike imao je 80 godina. Allahu pripadamo i njemu se vraćamo. Uz Allahovu milost, on je bio Musi. Rođen je u Indiji. 1937. njegov otac je uzeo bejat od Halifatul Mesih II. Njegova majka, cijenjena Mensura Bushra sahiba, koja je i dalje živa, je unuka od jednog od ashaba obećanog Mesija alejhi selama. Kad je Pakistan postao nezavisan, njegovi roditelji su se preselili u Lahor. Uspješno je završio školu u Lahoru kao jedan od najboljih učenika. Onda je se upisao na medicinski koledž. Bio je među najmlađim učenicima tada da položi taj koledž. I ovo je spomenuo taj direktor škole. 1961. godine je otišao odselio u Veliku Britaniju da nastavi svoje školovanje. Prvo je dobio diplomu za zdravstvo djece i onda je dobio još neku drugu diplomu. Radio u jednoj od bolnica koja je bila specijalizacija za srčane bolesnike. 1968. godine Halifatul Mesih III. Ga je pitao kada planira da se vrati u Pakistan. Doktor Sahib je rekao kad god Hazur to naredi. Tada je Halifatul Mesih ga pitao da se vrati i on se vratio u Pakistan. Bio je postavljen da služi u Fazli Umar bolnici u Rabvi i radio je tu dugo vrijeme. 1983. bio je postavljen za glavnog u Fazli Umar bolnici i tu je ostao do 1987. godine. Kada je radio je do svoje 60. godine u Fazli Umar. 20. avgusta 1998. godine se penzionisao. Kako god, te iste godine u septembru se vratio u Fazli Umar i nastavio je do 2000. da služi tu.
Otprilike služio je 30 godina. Osim toga što je dao svoj život kao doktor Vakfe Zindagi da služi, on je služio u raznim odborima u Hudamul Ahmedija, posle u Ansarul Ahmedija. Trenutno on je bio potpredsjednik za Ansarullah organizaciju. Napisao je 2 knjige koje su bile posebno za one koji žive u Pakistanu i bilo je u vezi zdravog života. Hazur kaže, njegova supruga je preminula nekoliko dana prije. Ja sam prošloj hudbe govorio u vezi nje. Preminuo je otprilike 15 dana poslije svoje supruge. Iza sebe ostavlja 3 sina i 2 kćerke. Dr. Atal Malik, njegov sin, piše, on kaže, od kako se mogu da sjetim, nikada nisam vidio mog oca da ne klanja tahadžud, noćni namaz. Naša majka nam je rekla da od prvih dana njihovog braka on je uvijek klanjao tahadžud. I ovo je nastavio preko 50 godina. U zadnjim danima života moje majke on se brinuo puno o njoj. Vodio je u bolnicu i čekao je satima dok se njena dijaliza završi. Unatoč svemu ovome on nikada nije propustio tahadžud, noćni namaz. On kaže, brinuo se toliko dobro za svoje pacijente, pogotovo one koji su bili siromašni. Često bi on davao i plaćao za njihove terapije i uvijek bi nam govorio da je Allah onaj koji liječi. On ima 3 djece koji su doktori i oni kažu da je on uvijek govorio da se oni prvo mole za svoje pacijente. Njegov sin piše, mnogo puta kada sam pitao mog oca da se moli za nekog pacijenta, sljedeći dan on bi nazvao i da upita za tog pacijenta i rekao bi da se on molio za njega. 1969. on je radio u Engleskoj i on je sve to napustio da se vrati i da služi u rabbi. On je imao potpunu vjeru da će uzvišeni Allah da podari njemu za sve duhovne potrebe, također ovo svjetske, i da će njegova djeca završiti dobre škole. Uzvišeni Allah mu je dao toliki blagoslov da nikada nije imao finansijske probleme. I njegova djeca su također završile dobre škole. Mnoga njegova djeca žive u Americi, 3 od njih su doktori. Doktor Kureši se brinuo za svoje roditelje i do zadnjeg svog dana on bi spremao hranu za svoju majku i brinuo se o njoj, kao što sam spomenuo da je njegova majka i dalje živa i ona je živjela sa njim. Njegov sin piše da moj otac me je pripremio toliko dobro za test koji je on trebao da položi u Americi i on bi nas uvijek savjetovao u svim stvarima. On je uvijek želio i savjetovao da se živi jednostavnim životom. Prije svake odluke on bi pisao pismo halifi za savjete i upute. Njegov drugi sin, dr. Ahmed Mahmud Kureši, piše, Halifatul Mesih III je rekao u vezi njega da on nije samo doktor, da on praktikuje svoju profesiju, ali uz dove. On se moli za svakog svog pacijenta i prije nego što im da bilo kakav recept, uvijek napiše Bismillahirrahmanirrahim. I onda bi napisao da je Bog taj koji daje zdravlje. I uvijek bi savjetovao sve doktore da se mole za svoje pacijente. Jer samo uzvišeni Allah ima moć da izliječi. On kaže, na dan kad je moja majka preminula, neki pacijent je došao. On je bio u autu kad je taj pacijent došao i izašao je, negdje je on morao da ide, ali je izašao, dao je tom pacijentu recept, pregledao ga je, često je kupovao lijekove za svoje pacijente. Njegova kćerka piše da je jednom neka žena nazvala da njen otac je imao srčani udar i da je sam kod kuće. Moj otac, dr. Kureši, je otišao kod tog čovjeka, pregledao ga je i bio je s njim sve dok njegova djeca nisu stigla. Svake godine bi dolazio na dželsu u Kadijanu i u Velikoj Britaniji. Bio je vrlo predan svom poslu. Njegova kćerka piše, kada je moja majka umrla, on je meni naredio u vezi nekih stvari koje ona trebala da uradi.
Kaže kad se sve to završilo, on se toliko zahvaljivao meni da sam ja bila postiđena. I u vezi ovoga uvijek mi je govorio kad nešto mi se da ili kad nešto imam da radim, da to se odmah uradi, da se ne odlaže. I rekao je da on nema dugo vremena na ovom svijetu, da mu nije ostalo dugo vremena. Ona kaže, ja nisam obratila pažnju na te njegove riječi kad je on govorio. Niti sam ga pitala šta to znači, jer on inače otvoreno ne govori svoje snove. Moj brat mi je rekao da mu je on rekao da je vidio, da je sanjao san i rekao je da meni nije ostalo dugo vremena na Dunjaluku. On kaže dan kada je preminuo bio je u klinici od 9 do 1 poslje podne. Došao je kući u 1, uzeo je abdest jer je htio da ode da klanja namaz u džamiji Mubarek. Kad je sjeo na svoje kreve, skinuo svoje cipele, tada je imao srčani udar i tako je otišao da svom gospodaru. On je imao tako dobre odnose sa svojim komšijama, a i oni prema njemu. Volio je poeziju i da čita literature. Često bi učio, recitovao na poeziju iz Dure Samin, Mahmud Kalam. Na vrlo sa lijepom melodijom. Misionar jedan piše, on kaže, doktor Sahib mi je rekao kada se vratio iz Engleske, odmah je otišao kod privatnog sekretara od Halifatul Mesih III. I halifa ga je pozvao u svoj ured i rekao, ti si došao? On je rekao da. I rekao je, ja sam vam na raspolaganju. Halifatul Mesih je rekao, ofarbali smo tvoju kuću i rekao mu je od koga da uzme ključeve i da on tu treba da boravi. Doktor Sahib je rekao kad je došao u kuću, bilo je sasvim malo nekih stvari, otišao je i kupio još što mu je trebalo. On kaže, ja nikada nisam pokazivao i nije pokazivao da je on došao iz Engleske i da ta kuća nije bila kao na njegovom standardu. Prva dželsa kad je bila, on kaže imao je toliko gosti u njegovoj kući da je on spavao na podu. On se brinuo puno o svom puncu, Maulana Abdul Sahib, i također brinuo se i o punici. On dalje govori da ovaj doktor Sahib koji je preminuo mu je često govorio da neki njegovi prijatelji školski koji su imali velike pozicije i to pitali bi ga često šta si ti dobio od toga da odeš i da radiš na tako malom mjestu kao što je Rabva. On bi uvijek govorio da ovi ljudima nikada neće biti jasno šta sam ja dobio od moje službe u Rabvi. Samo molitve koje osoba može tu i da dobije su bez neprocjenjive. On je također imao priliku da se brine kao doktor za neke ashabe obećanog Mesija alejhi selama. U Islamabadu doktor Kureiš Sahib je proveo zadnje dane od Halifatul Mesih III. Također je imao priliku da se brine o drugim ljudima iz džemata. Jedan od ljudi piše, uopšte ne bi bilo preveličavanje da kažemo da je ovaj doktor se toliko brinuo i najviše se brinuo o siromašnim ljudima. Više od pola stoljeća on se je brinuo za siromašne ljude u ovome mjestu. Uopšte nije gledao koja je religija pacijenta ni ništa u vezi njih. On se je brinuo prema svima jednako. Kada je bio glavni nadgledni za bolnice u tom mjestu, on bi išao bi da kupuje te sprave za medicinu i potrošio bi dugo vremena da to uradi. Jedan kvalitet njegov je bio da je uvijek se brinuo kako da najbolje se
financije džematske potroši bez razasipanja i tako slično. On je započeo odjel ultrasound i endoskopiju u bolnici. Dugo je putovao da posjeti neke ljude iz džemata i da ih savjetuje i da ih pregleda. U vezi Fazli Umar bolnice uvijek bi govorio da molitve Ahmedija halifa su uz tu bolnicu. I on kaže, uz Allahovu pomoć i ozdravljenje mnogih pacijenata u ovoj bolnici, to je jedno Allahovo čudo se dešavalo mnogo puta. Dr. Sultan Mubešir Saib piše, dok je bio doktor u Fazli Umar bolnici, prolazio je kroz mnoga iskušenja. Kako god, on je uvijek ostao neporemećen, uvijek je bio istrajan i uvijek je bio strpljiv. Hazur kaže, ovo je tačno, ja znam kroz kakve je on iskušenja prolazio, ali uvijek je sačuvao svoju čast i svoje strpljenje i bez ikakvih prigovora on je kroz sve to prolazio sa strpljenjem. Rezultat toga je bilo da Allah ga je uvijek blagoslovio. Nikada se nije žalio na članove odbora iz džemata, niti je ikada se žalio ni govorio bilo kome i kad nešto ima problem na poslu sa svojim kolegama. Ovaj doktor govori jednom kad je od nekog vozača supruga bila u bolnici su je doveli i oni su pozvali njega da dođe. On kaže, on je odmah došao, iako je njegova kuća se nalazila na totalno drugoj strani grada, on je odmah došao tu. On kaže, mi smo često, nekad bi mu se žalili kako ovi stariji doktori se strogo prema njima ponašaju i tako dalje. On kaže, on bi nas sakupio i na lijep način bi nam rekao da mi sve moramo da podnesemo sa strpljenjem i da se lijepo ponašamo. Na dan kad je njegova supruga preminula, dvojica njegovih bratića su imali vjenčanje i on je otišao kod njih, rekao im u vezi da je ona preminula, ali rekao da nikome ne govore i da nastave sa pripremom tog vjenčanja. Njegov sin nije želio da ide na vjenčanje, on je rekao svom sinu, ovo je vrijeme kada nas Allah testira i mi trebamo da to prevaziđemo sa najvećim strpljenjem. Tako da su otišli i on nikome nije želio da kaže u vezi da je njegova supruga preminula dok se nisu vjenčanja završila. Hazur kaže, njihovoj djeci, oba dvoje roditelja su preminuli vrlo brzo, da uzvišeni Allah im da sabur, da oni nastave da rade dobra djela kao njihovi roditelji. Kao što sam spomenuo, njegova majka je i dalje živa i da dragi Allah joj podari milost. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.